Prvi rezultati nove borbe protiv korupcije očekuju se narednih dana, kaže Snežana Malović, i prvi sastanak sa predstavnicima svih službi koje se time bave najavljuje već za sredu. Pisat ćemo predmete koje su u predkrivičnom postupku ili fazi istrage. Moja uloga neće biti u tom vidu da ja utičem na koji način će se postupak voditi, ali svakako da ću pokušati da gde god je potrebna pomoć u smislu aktivnije veze između jednog i drugog organa da tu posredujem. Malović kaže da su najveće prepreke efikasnijoj borbi protiv korupcije spor rad i loša koordinacija državnih organa. Na primjer, u nekom predmetu javnih nabavki ne može tužilaštvo samo ili policija sama da dođe do rasvetljavanja određenog krivičnog dela ukoliko im ne pomogne poreska uprava ili ukoliko im ne pomogne uprava za sprečavanje pranja novca. I upravo, znači, to je jedan od osnovnih segmenata koordinacije. Znači, povezivanje organa na i konkretnom predmetu, ali naravno i na rešavanju ovog globalnog pitanja. Jedan od prvih koraka koji čeka državne organe u MUP-u je već odrađen, ponosno tvrdi Ivica Dačić. Analiza mogućnosti svakog radnog mesta za određene koruptivne radnje i eliminisanje svega toga. Jer razumete, ako korupcijom se ne bave oni koji nemaju nikakav uticaj, korupcijom se bave oni koji mogu da na osnovu svog radnog mesta ili političkog uticaja, ekonomskog ili bilo kog drugog faktora moći vrše određena krivična dela. Postojeća strategija za borbu protiv korupcije doneta je još 2006. godine, pa iz Evropske unije stigla sugestija: menjajte, a potom isprovedite u delo. Nije dovoljno imati strategiju i akcione planove, već i njihovu punu primjenu i volju da se to uradi. Od velike važnosti što sada imate jednu osobu na mestu vozača koja mora da obezbedi da se sve mere koje se donesu u okviru akcionog plana brzo i u punoj meri primene. U Agenciji za borbu protiv korupcije kažu da nemaju razloga da sumnjaju dobre namere, ali da dosadašnji postupci države ne ulivaju poverenje. Ja se iskreno nadam da ćemo doći do preciznijih informacija što država zaista planira da uradi, jer u nekom proteklom periodu nije radila konkretne stvari koje je mogla, nije se obazirala na konkretne primjedbe i predloge, a onda sad jednom pojavi se nekim novim idejama, a da prethodno nikoga nije konsultovala. Iz Evropske unije poručuju da jedva čekaju da vide rezultate nove koordinisane borbe protiv korupcije i dodaju da su slične iskustva iz drugih zemalja bila pozitivna.